Čekaj malo. Želim da se molim za tebe. Ovo nije slučajnost. Bog želi da danas čuješ ove reči. Gospode, hvala ti što si dozvolio ovoj osobi da stane i sasluša moju molitvu. Verujem da će joj se srce sada otvoriti, jer znaš koliko je dugo čekala ovaj trenutak. Gospode, hvala ti što si ovoj osobi dao život, učistio joj srce, utešio njene misli i dušu i prihvatio svu njenu prošlost, sadašnjost i budućnost. Blagoslovi njenu porodicu i zaštiti je od svakog zla i gubitka. Podaj zdravlje, ljubav i mir njenim voljenima. Gospode, isceli njeno telo i dušu, oduzimajući joj bol i anksioznost. Daj snagu slabima među svim njenim voljenima. Gospode, uprosti ovoj osobi i njenoj porodici sve grehe, učisti je od grehova njene mladosti i grešaka današnjice i ukloni kletve, terete i kazne. U svetlosti tvoje milosti podari joj novi život bez straha. Ako prihvatiš ovu molitvu, napiši Amin u komentarima i podeli je sa svojim voljenima. Neka blagoslovi dođu u tvoj dom. Ako želite da učite Božju reč i da se približite Emu, kontaktirajte me preko linka na početnoj stranici. Neka vam bude blagoslov.